Dobroveče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Predsjedništvo BiH s ambasadorima zemalja članica Evropske unije o 14 prioriteta. Zbog zločina u Zavidovićima i Vozući sud BiH Sakiba Mahmuljina nepravosnažno osudio na 10 godina zatvora. Na suđenju direktor obavještajno-sigurnosne agencije svjedočio Aljoša Čampar. U 66. godini preminula legendarna glumica Mira Furlan. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastali su se sa ambasadorima država članica Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Glavna pitanja o kojima se razgovaralo bilo je 14 ključnih prioriteta koje BiH treba ispuniti da bi dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Kako je istakao predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, na sastanku je traženo da Evropska unija primi dio migranata i izbjeglica koji se nalaze u Bosni i Hercegovini, a da se drugi dio vrati u zemlje iz kojih su došli. Mi smo naravno rekli njima veoma jasno da su rješenja, postoje dva najbolja rješenja za to. Da zemlje Evropske unije prihvate jedan broj migranata ilegalnih, a drugi dio ilegalnih migranata da se deportuju zemlje odakle su došli. E onda bi skočile mnoge navodno humanitarne organizacije po Evropi koje bi to tako osuđivale, tako da smo u jednoj pat poziciji. Članovi Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine reagovali su danas na izjave predsjedavajućeg predsjedništva Milorada Dodika o članici CIK-a Vanji Bjelici Prutini. Članovi CIK-a izjave Dodika su nazvali skandaloznim te pozvali institucije BiH da zaštite Bjelicu Prutinu kao građanku i članicu CIK-a, ali i CIK kao instituciju. Smatraju potrebnom reakciju javnosti, ali i tužilaštva BiH. A reagovala je i američka ambasada koja je izrazila punu podršku Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine u naporima da implementira izborni zakon i istraži neregularnosti dokumentovane u Srebrenici, Doboju ili bilo kojoj drugoj lokalnoj zajednici, saopšteno je iz ambasade. Poručili su da nema mjesta govoru mržnje ili ličnim napadima na javni službenik. Sud Bosne i Hercegovine je nakon gotovo 5 godina suđenja izrekao prvostepenu presudu u kojom je Sakib Mahmuljin, nekadašnji komandant 3. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, osuđen na 10 godina zatvora. U presudi se navodi da Mahmuljin nije spriječio niti kaznio pripadnike odreda El Mujahidin za ubistva i nečovječna postupanja prema zarobljenim vojnicima i civilima srpske nacionalnosti na području Vozuće i Zavidović. Za krivično djelo ratni zločin protiv... Sakib Mahmuljin prvostupanjskom presudom osuđen je na kazneno djelo ratni zločin protiv ratnih zarobljenika, ratni zločin protiv ranjenika i bolesnika i ratni zločin protiv civilnog stanovništva, jer nije spriječio i kaznio zločine koje su počinili pripadnici odreda El Mujahidin, kojima je bio izravno nadređen. U vremenskom periodu 21.7. 23.7. godine u mjesto Livade, opština Zavidović, pripadnici odreda El Mujahidin lišili života ratne zarobljenike Momira Mitrovića i Predraga Kneževića na način da su im odsjekli glave koje su pokazivali ratnim zarobljenicima S5, Veliboru Trivačeviću, Igoru Guljavateju, Miodragu Samcu i Vinku Aksentiću. Sud Bosne i Hercegovine je u presudi naveo da je odred El Mujahidin kao sastavna jedinica 3. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine počinio zločin nad civilima srpske nacionalnosti i zarobljenim pripadnicima Vojske Republike Srpske. Prvostupanjskom presudom je utvrđeno da su pripadnici odreda u okviru akcije Proljeće 95. i Farz počinili ubojstvo 53 zarobljena vojnika. Odvjetnik obrane Fahrudin Ibrišimović najavio je žalbu na presudu. Pa za nas je svaka kazna loša, znate. Mi smo očekivali oslobađajuću presudu prema dokazima koje je prezentiralo tužilaštvo i odbrana. Ali šta je tu je? Sad čekaćemo šta će reći apelacioni sud pa ćemo vidjeti. Nije ni prvi ni zadnji put da se apelacijama nešto rješava, znate. Republička organizacija obitelji zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske smatra da zatvorska kazna treba biti 3 puta veća. Za mene neshvatljivo da ne zna gospodin Mahmuljin šta su mu radili njegovi vojnici na toj teritoriji. Mi smatramo da je to vrlo mala kazna, ja opet ponavljam. Prilikom odmjeravanja kazne vijeće nije utvrdilo otežavajuće okolnosti na strani optuženog, a od olakšavajućih u obzir je uzelo porodičnost, neosuđivanost, korektno držanje na sudu, neosporavanje počinjenih zločina, kao i izražavanje žaljenja zbog žrtava.
Zbog loših izbornih rezultata raspušteni su organi nekoliko opštinskih i gradskih organizacija stranke SDA na području Federacije BiH, te su formirana nova povjereništva. Zaključak je to sa sjednice predsjedništva ove stranke. Povjereništva su dužna da analiziraju stanje i predlože potrebne mjere. Kada je u pitanju kanton Sarajevo, raspušteni su organi opštinske organizacije SDA i Lidža, Novo Sarajevo i Centar, a Sedin Kahriman je imenovan za vršioca dužnosti predsjednika kantonalnog odbora SDA Sarajevo. Nakon ostavke predsjednika izvršnog odbora kantonalnog odbora SDA Sarajevo gospodina Prvljaka, predsjedništvo određuje Sedina Kahrimana, člana izvršnog odbora kantonalnog odbora, za VD predsjednika kantonalnog odbora SDA Sarajevo. U roku od mjesec dana pripremit će se prijedlog odluke o rekonstrukciji izvršnog odbora u kantonalnoj organizaciji SDA Sarajevskog kantona i u kantonalnoj organizaciji SDA Unsko-Sanskog kantona, kao i u drugim kantonalnim i regionalnim organizacijama gdje se ukaže potreba zbog rješavanja pitanja dvojnih funkcija. Na suđenju direktoru obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću pred sudom BiH svjedočio je federalni ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara. Kaže da je u sudu ponovio stav od ranije, a to je da je OSA prešla u ruke pojedinaca koji se ne bave državom, već progonom i borbom protiv neistomišljenika. Podsjećam, Osman Mehmedagić kao direktor OSE i Muhamed Pekić kao rukovodilac odsjeka za sajbersigurnost optuženi su za neovlašteno dobijanje informacija o pošiljaocu anonimne prijave protiv Mehmedagić. To sam ja osjetio na svojoj koži prije svega, tako da evo, mogu reći da mi je drago da se više nikada sigurno nakon ovoga neće dešavati ono što se dešavalo. Mislim da je poruka dobra da mi živimo u demokratskoj zemlji, u demokratskom društvu, da svako ima pravo podnijeti prijavu protiv bilo koga i protiv mene se podnose i prijave i nek se podnose i prijave. Postoje institucije koje će ispitati vjerodostojnost tih prijava. Ukoliko je neko radio nešto nezakonito, treba da odgovara. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 19 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata registrovano je najmanje 214 novih infekcija koronavirusom. Testirana su 2192 uzorka. Nakon što je juče najavljeno da će Bosna i Hercegovina ići u direktnu nabavku dodatnih količina vakcina, prvenstveno ruske i kineske, entiteti i Brčko distrikt danas su trebali dostaviti precizne informacije o broju doza ovih vakcina Ministarstvu civilnih poslova BiH. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske potvrdio je da su već uputili resornom Ministarstvu zdravlja zahtjev za 80.000 kineske i 50.000 ruske vakcine. Vlada Brčko distrikta će o ovom pitanju raspravljati u ponedjeljak, dok su nam u Ministarstvu zdravstva Federacije BiH potvrdili da su proslijedili kantonalnim zavodima za javno zdravstvo zahtjev da im dostave tačne informacije o tome koje su im količine vakcina neophodne. U Republici Srpskoj, pored vakcina iz COVAX programa, uskoro stiže 400.000 doza ruske vakcine, za što će procedura javne nabavke biti završena polovinom naredne sedmice. I na jučerašnjoj sjednici vlade Republike Srpske je usvojena informacija o samom planu gdje su predstavljeni osnovni dijelovi, tako da u narednom periodu ćemo i mi određene segmente plana predstaviti javnosti. Naravno, oni koji se najviše tiču, to je populacija, odnosno grupa populacije koja će biti prioritetno vakcinisane, u kom pravcu, na koji način, preko kojeg segmenta, odnosno primarne nivoa zdravstvene zaštite se vrši vakcinacija i tako dalje, ti detalji. Kada govorimo o informaciji vezano za dodatne količine vakcina koje je neophodno da iskažu i Republika Srpska i Federacija Brčko distrikt, mi smo to već dostavili Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite u toku današnjih dana. Evropska unija najavila je uvođenje nove oznake na epidemiološkoj karti Evrope. Uvešće se tamne crvene zone iz kojih bi se putnici prije odlaska morali testirati, a po dolasku na odredište ići u karantin. Uvođenje takozvanih korona pasoša je na čekanju, a s radom bi trebao krenuti novi mehanizam za bržu distribuciju vakcina protiv koronavirusa Zapadnom Balkanu. Sa virtuelnog samita šefova država i vlada zemalja članica Evropske unije, važni zaključci koji se odnose i na region Zapadnog Balkana. Evropska unija će što je prije moguće posebnim mehanizmom osigurati vakcine protiv koronavirusa za Zapadni Balkan i još neke susjede Evropske unije.
COVAX facility. Zbog složenosti procedura COVAX sistema uspostavili smo novi mehanizam kako bi se doze vakcina od članica Unije donirale našim susjedima na Zapadnom Balkanu. Za članice Unije važnija je najava o uvođenju novih oznaka na COVID mapi. Tamno crvena zona označavaće područja u kojima je cirkulacija virusa na iznimno visokom nivou. Osobe koje putuju iz tamnocrvene zone morat će prije putovanja obaviti testiranje i biti u karantinu nakon povratka u neku od država članica Europske unije. S obzirom na veoma ozbiljnu zdravstvenu situaciju, treba ograničiti sva putovanja koja nisu nužna. Čelnici su razgovarali i o potvrdama o vakcinisanju. Šef Europskog vijeća je rekao da postoji saglasnost oko standardnih potvrda u medicinske svrhe, ali da je prerano govoriti o njihovoj drugoj namjeni. Saglasili su se da se mora osigurati slobodan protok ljudi i robe. Uvjereni smo da granice moraju ostati otvorene kako bismo održali funkcionisanje unutrašnjeg tržišta. Također, trebaju se primijeniti sva ograničenja na putovanja koja nisu važna. Evropski čelnici izrazili su zabrinutost zbog širenja novog soja koronavirusa, naglasivši da će biti preduzete sve mjere da se ubrza masovna vakcinacija stanovništva. Kako je istaknuto, cilj je da se do ljeta vakciniše najmanje 70% stanovništva Evropske unije. Premijer Velike Britanije Boris Johnson izjavio je da rani dokazi sugerišu da je novi soj koronavirusa koji se pojavio u Velikoj Britaniji možda smrtonosni. Podatke su proučavali naučnici iz savjetodavne grupe za nove i respiratorne prijetnje virusima koja je u tome informisala britansku vladu. Međutim, svi dokazi su još u preliminarnoj fazi. Studije su već pokazale da se novi soj virusa, prvi put otkriven u septembru, brže širi. Osim što se brže širi, čini se da sada postoje i neki dokazi da bi novi soj koji je prvi put identifikovan u Londonu i na jugoistoku mogao biti povezan i sa višom stopom smrtnosti. Svi trenutni dokazi pokazuju da su vakcine koje trenutno koristimo efikasne i protiv starog soja i ovog novog. Više od godinu dana svijet se bori sa pandemijom koronavirusa. COVID-19 promijenio je živote milijardi ljudi, ali i zdravstveni sistem na koji pritisak i dalje ne popušta. Šta smo naučili za vrijeme trajanja pandemije? Koja su nova saznanja u dijagnostici, liječenju i prevenciji? Ukoliko u organizmu imate prisustvo virusa SARS-CoV-2, to ne znači da imate bolest COVID-19. Ovo je jedno od posljednjih saznanja do kojeg su ljekari došli tokom borbe sa koronavirusom koja traje više od godinu dana. Ono što nikako ne treba poistovetiti, SARS-CoV-2 u vašem organizmu nije jednako COVID-19 bolest. Dakle, ako pacijent ima virus, to ne znači da je oboleo od COVID-19 bolesti. To je naopakova prezentacija. O tome da li je bolestan odlučuje kliničar na osnovu naših rezultata. Ovo nije jedina novost vezana za koronavirus. Ljekari ističu da se od početka pandemije mnogo stvari promijenilo. Mi smo se uhvatili u koštac sa jednom bolesti gdje nemamo klinička iskustva, nemamo lijeka, nismo imali do skora vakcinu, nismo imali nikoga da nam kaže kako organizovati rad u ovakvim pandemijskim uslovima, jer mi znamo da je posljednja pandemija bila prije 100 godina. Znači, mnogo se toga promijenilo. Mnogo novih stvari otkriveno i na polju dijagnostike i liječenja. Ono što je rađeno na početku pandemije sada pokazuje manjkavosti i obrnuto, ističu ljekari. Jako puno su se menjale smjernice, jako puno su se menjale terapije. Iskreno vam kažem, menjala se i klinička slika od početka do duše. Sada znamo ono što smo znali na početku, da starije životne dobe, gojazni ljudi i komorbiditeti također dodatno otežavaju infekciju COVID-19, a u suštini da bi trebali mlađi ljudi da podnose lakše. Mislim da je to jedna, možda pogrešan pristup u celom svetu. Ide se na masovno testiranje. I onda se na osnovu pozitivnih rezultata sa testova ljudi zašarlju u karantine, zaključavaju u kuće i pripisuje im se dijagnoza COVID-19. To ne može biti tako. Jedna od tački spoticanja u javnosti duže vrijeme bila je dijagnostika. Ipak posljednje istraživanja kažu da je PCR metoda 100% pouzdana. Bolje metode nemamo i to je metoda koja nedvosmisleno detektuje prisustvo virusa SARS-CoV-2 u pacijenta. S obzirom na brojne studije koje su u toku, mnogo toga će tek biti poznato u narednom periodu.
U ovom trenutku postoji oko 900 studija koje se u različitim uglovima, na različitim meridijanima rade o COVID-19 i te nove studije će nama da daju odgovore, da prosto kažem, kako je, koji lijek učinkovit siguran za liječenje COVID-19 infekcije. Zdravstveni radnici će protokole i u buduće prilagođavati novonastaloj situaciji. Slična situacija je i sa dijagnostikom i testovima. Ipak ističu da za sada jedino je izvjesno da još uvijek ništa nije izvjesno. Ostanite sa nama i u nastavku gledajte. Još 5 migranata uključenih u nedavnu tuču u Blažuju bit će deportovano. Zdravstveni radnici u HNK u ponedjeljak pred vladom postavljaju šatore. U oči sutrašnjih protesta zbog zatvaranja Alekseja Navalnog, Evropska unija pozvala Rusiju da ga oslobodi. Inspektori službe za poslove sa strancima su u saradnji sa pripadnicima MUP-a kantona Sarajevo procesuirali državljanina Irana, čije ponašanje je bilo povod nereda u privremenom prihvatnom centru Blažuj. Navedenom licu izrečena je mjera protjerivanja sa zabranom ulaska i boravka na teritoriji Bosne i Hercegovine u periodu od 3 godine. Iste mjere izrečene su za još 3 državljanina Afganistana i 2 državljanina Pakistana. Svi su pod nadzorom u imigracionom centru. Zbog nereda u Blažuju, predsjednik Komisije za sigurnost i zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo Zvonko Marić zatražio je sazivanje hitne sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Vlada kantona Sarajevo najavila je tematsku sjednicu o migrantskoj krizi 28. januara. Danas je mjesec dana od kako je IOM napustio kamp Lipa i od kako je u tom kampu buknuo požar. Slike migranata koji su boravili pod otvorenim nebom u nehumanim uslovima su obišle cijeli svijet. Danas je situacija drugačija s obzirom na to da je Lipa šatorsko naselje u kojem migranti imaju bolje uslove za boravak. Grijači, sanitarni čvorovi i pitka voda. Za migrante koji su na Lipi nekoliko sedmica boravili bez bilo kakvih uslova za život, sada mnogo znače. Puno je bolje, tu su zaštitari i policija. Organizacija je dobra, dobijemo skoro sve ono što tražimo. Ono najbitnije je da nam nije hladno i da je u ovim šatorima jako vruće. A dok je jednima jako dobro, drugi kažu kako i dalje stanje nije zadovoljavajuće i da je potrebno puno toga kako bi se moglo normalno živjeti u ovom šatorskom naselju. Iako doktori iz Bihaćkog doma zdravlja dolaze na Lipu, migranti kažu kako im zdravstvena zaštita nije dovoljno dobra. Naravno da je stanje puno bolje nego ranije, ali opet nije toliko dobro. Mi u ovom šatoru već nekoliko dana spavamo na podu. 3 prijatelja su jako bolesna, a nemamo konkretnu zdravstvenu zaštitu. Za ishranu migranata koji borave u Lipi zaduženi su kantonalni i gradski Crveni križ. Iako je situacija na ovom lokalitetu znatno poboljšana, predsjednik Društva Crvenog križa Bosne i Hercegovine Husein Kličić smatra da je potrebno što prije početi sa izgradnjom novog migrantskog kampa, a između ostalog trebaju se uspostaviti tuševi i pomoćni trijažni objekti. Crveni križ zajedno sa Ministarstvom sigurnosti radi na opsluživanju 3 redovna obruka, podjele odjeće, obuće, hrane i pruža prvu pomoć. S druge strane, u službi za poslove sa strancima kažu kako se svakodnevno radi na poboljšavanju uslova u Lipi. Istovremeno traju i radovi na demontiranju ostataka zapaljenog kampa s ciljem da bude izgrađen centar za dugotrajan boravak. Krenuti i sa izdavanjem ID kartica migrantima koji se nalaze tamo na tom području kako bi se mogla uspostaviti što bolja efikasnija kontrola samog ulaska, izlaska iz privremenog šatorskog naselja i rekao bih jedne potpunije kontrole kretanja i boravka stranaca na tom području. Na Lipi trenutno boravi skoro 1000 migranata koji su smješteni u 30 šatora. Međutim, iako su ublažili humanitarnu krizu, ovi šatori su tek privremeno rješenje dok se ne izgradi kamp za dugotrajan boravak. Suđenje bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu zbog optužbi za pobunu trebalo bi početi iduće sedmice u Senatu, gornjem domu Kongresa. U ponedjeljak će predsjedavajuća zastupničkog doma koji je opozvao Trumpa Senatu dostaviti optužnicu za opoziv, čime će biti pokrenut postupak suđenja u vijeću koje ima 100 članova. Republikanci su se zalagali za odgodu tražeći više vremena za pripremu. Ako Trump bude osuđen, moglo bi mu biti zabranjeno da se kandiduje za obavljanje javne funkcije u budućnosti.
Predsjednik Europskog vijeća Charles Michel telefonski je razgovarao sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, pozvavši ga da hitno oslobodi opozicionog političara Alekseja Navalnog, koji je uhapšen 17. januara. Navalnom je određen pritvor u trajanju od 30 dana nakon povratka iz Njemačke, gdje se oporavljao od trovanja nervnim agensom Novičokom zapadne zemlje za trovanje krive ruske vlasti. U međuvremenu jača pritisak Kremlja na pristalice Navalnog, pet njegovih saradnika je uhapšeno, a policijska akcija je provedena u oči planiranih demonstracija u nekoliko gradova u subotu u znak podrške Navalnom. Pomaka u postizanju dogovora o potpisivanju kolektivnog ugovora i povećanja plate za medicinske radnike u Hercegovačko-neretvanskom kantonu još nema. U vladi kažu da je štrajk u koji su stupili zdravstveni radnici vrsta pritiska i nekulturan čin. Zahtjeve koje sindikat traži nazvali su nerealnim. Iz sindikata poručuju da nastavljaju sa štrajkom, te da će u ponedjeljak ispred zgrade vlade postaviti šatore i neće otići dok im zahtjevi ne budu ispunjeni. Pozvali su premijera Hercega da smijeni ministra Opsenicu i pomoćnika ministra Vujicu. Sastav pregovaračkog tima koji je fondio sindikat ne odražava reprezentativnost tog sindikata, jer se radi o sastavu dva odvjetnika, jednog člana reprezentativnog sindikata i dva člana predsjednika i potpredsjednika nereprezentativnog sindikata. Prekršili su protokol isto, znači nakon dva dana nisu nam dostavili svoj spisak, znači članova pregovaračkog tima koji su morali dostaviti u roku od dva dana. Dakle, nikakve volje i želje nema da se riješi problem zdravstvenih radnika. Sramota je šta vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona radi zdravstvenim radnicima u našem kantonu. Legendarna jugoslavenska glumica Mira Furlan preminula je u 66. godini. Objavljeno je da se već dugo borila sa bolešću izazvanom virusom zapadnog Nila koju prenose komarci. Glumila je u pozorištu, TV serijama i filmovima bivše Jugoslavije, a kasnije zemljama regije. Posljednjih decenija živjela je i radila u Americi. Dobar je čovjek, šta je znam. Mira Furlan je rođena u Zagrebu 1955. godine. Tokom karijere glumila je u brojnim jugoslovenskim serijama i filmovima, među ostalima Otac na službenom putu, Za sreću je potrebno troje, U raljama života. Imala je ulogu i u Cirkusu Kolumbija, Vratit će se rode, Smogovci, Velo misto, Sarajevske priče i mnogim drugim. Važila je za jednu od vodećih glumica sa ovih prostora. Vijest o smrti Mire Furlan podijelile su na društvenim mrežama mnoge njene kolege, kao i prijatelji i poštovaoci. Ona se u potpunosti posvetila svojoj profesiji, i što ja iznimno cijenim. Pored toga imala je veoma divne ljudske osobine, bila je pravedna, bila je osjetljiva, senzibilna, bila je dobar čovjek. Ovo je noć velike tuge. Naša prijateljica i saputnica otišla je putem na kojem je više ne možemo uhvatiti. Ali kao i sa svim drugim, stići ćemo je jednom i vjerujem da ćemo imati mnogo priča za nas tada i da će još mnogo važnih uloga podijeliti sa univerzumom. Krajem 1991. godine Mira Furlan i njen suprug emigrirali su iz Jugoslavije kako bi izbjegli političke pritiske i etničke tenzije koji su ih pratili zbog krize u kojoj se bivša država nalazila. Nisam mogla podnijeti nacionalizam, nisam takva osoba. Još uvijek vjerujem da je realno moguć nekakav zajednički život uprkos svemu što se desilo. Osjećam to u reakcijama ljudi i kako me primaju i kako se osjećaju. Mislim da je ljudima više preko glave nacionalista koji nam nisu ništa dobro donijeli. Donijeli su dobro nekolicini ljudi koji su pokrali dosta novca od zemlje i naroda, od svih nas. I ljudi to vide. Ona je bila jedna moralna vertikala od, kako bi rekao, kodeksa koji postoje na snimanju filma, pa do osuđivanja fašizma u najeklatantnijem obliku. Jel? Ona jednostavno nije mogla da se pomiri, ona je s ovih geografija pobjegla. U Americi je na početku radila različite poslove, ali je uskoro i tamo počela da stvara glumačku karijeru. Glumila je u čak 110 epizoda naučno-fantastične serije Babylon 5, te u američkoj seriji Izgubljeni, koja je ostvarila planetarni uspjeh. Mira Furlan ubrzo je dostigla izuzetan ugled u Americi, te je dobila ponudu da predaje na Filmskoj akademiji u Los Angelesu, a nakon toga i na Njujorškoj filmskoj akademiji. Povremeno je pisala kolumnu za čuveni Feral Tribune. Hvala što ste bili sa nama. Na kraju ponovo najvažnije vijesti.
Predsjedništvo BiH sa ambasadorima zemalja članica Evropske unije o 14 prioriteta. Zbog zločina u Zavidovićima i vozući sud BiH Sakiba Mahmuljina nepravosnažno osudio na 10 godina zatvor. Na suđenju direktoru obavještajno-sigurnosne agencije svjedočio Aljoša Čampara. U 66. godini preminula legendarna glumica Mira Furlan.